Konkurs je raspisan za potrebe 27 policijskih uprava u Srbiji. Za potrebe policijske uprave u Kragujevcu poziv je objavljen za 10 polaznika za radno mesto policajca, za potrebe policijskih ispostava na teritoriji grada Kragujevca, Aranđelovca i Topole. Prema rečima komandira policijske ispostave u Kragujevcu, kapetana policije Miloša Timotijevića, zainteresovani kandidati koji žele da prođu obuku moraju da ispunjavaju određene uslove. Prvi uslov je da su državljani Republike Srbije, da imaju prebivalište na teritoriji opštine za koju je raspisan konkurs, konkretno za područje policijske uprave Kragujevac. Raspisani su konkursi za prijem policijskih službenika na teritoriji tri opštine, to je za potrebe grada Kragujevca, Aranđelovca i Topole, i to da imaju prebivalište najmanje godinu dana prijavljeni na području tih opština. Pored tih uslova potrebni su neki drugi opšti uslovi, to je da nisu mlađi od 18 godina, niti da su u trenutku završetka konkursa stariji od 24 godine. Pored tih nekih opštih uslova, potrebno je da ispunjaju određene uslove u pogledu zdravstvene, psihološke sposobnosti. Takođe, vršimo na osnovu naših vršenja provera, bezbednostnih provera u skladu sa zakonom policije, da ispunjavaju određene bezbednostne provere. Takođe, pravo upisa na konkurs imaju i svršeni studenti Kriminalističko-policijskog univerziteta, s tim za njih uslov je da su mlađi od 27 godina. Jedan od uslova je da kandidat mora da poseduje važeću vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici na osnovu mesta prebivališta kandidata. Ministarstvo već zadnjih par godina konstantno raspisuje konkurse za popunu radnih mesta policijskih službenika, pre svega radi zanavljanja kadra usled odlaska ljudi u penziju, takođe kako bi se podmladio policijski kadar i samim tim doprinili tome da bude bezbednost u gradu na većem nivou. Zainteresovani sve uslove konkursa mogu pronaći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.copo.edu.rs. Konkurs je otvoren do 5. juna 2020. godine.